Moji libijski domaćini su bili izuzetno predusretljivi, omogućili su mi da tokom boravka u Libiji razgovaram i sa predsednikom Tanzanije i sa ministrom spoljnih poslova Šrilanke, koji su isto tako u zvaničnoj poseti Libiji. Razgovarali smo o Kosovu i Metohiji. Pozicija i Tanzanije i Šrilanke ostaje nepromenjena kada je reč o Kosovu i Metohiji. Dakle, nepriznavanje jednostrano proglašene nezavisnosti. Govorili smo o intenziviranju saradnje u okviru pokreta nesvrstanih. U aprilu mesecu se održava ministarska konferencija nesvrstanih, u julu mesecu samit nesvrstanih. Srbija će biti prisutna i na ministarskoj konferenciji i na samitu. Pokret nesvrstanih obuhvata 118 zemalja i predstavlja izuzetno važnu diplomatsku formu, odnosno formu u okviru koga ćemo nastaviti našu borbu za očuvanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta.